Maro, mi te volimo, orilo se prepunom halom jezera u Kragujevcu na početku jučerašnjeg koncerta Marije Šerifović, koji je ujedno bio i njen prvi solistički nastup u rodnom gradu. Emocije su preplavile Mariju, čim je stupila na scenu dočekana gromoglasnim aplauzom svojih sugrađana. Prije 20 godina sam otišla odavde da bi postala najbolja. Ne dolazim često, ali kada dođem, najviše volim da se provozam svojom ulicom, podijelila Marija sa publikom na početku koncerta, ne krijući uzbuđenje zbog povratka kući. Veče je započela pjesmom Drugačija sa svog novog albuma, postavivši ton za spektakularnu muzičku noć. Nakon ovih pjesama uslijedili su neki od njenih najvećih hitova koje je publika dočekala sa oduševljenjem. Potpuna emotivna ekstaza nastupila tokom izvođenja pjesme Bol do ludila, gdje su se emocije sa scene prelile na publiku, stvarajući nezaboravan trenutak zajedničke euforije. Prije početka koncerta Marija u razgovoru s medijima otkrila da je večeras među publikom i njen otac Rajko, kojeg je tokom koncerta posebno pozdravila. Njenoj majici Vjerici pripala je uloga čuvara malog Marija u Beogradu, zbog čega nije mogla prisustvovati. Koncert u Kragujevcu značio početak Marijine turneje Dolazi ljubav u Srbiji, koja je započela početkom godine, nedugo nakon izlaska njenog istoimenog albuma krajem prošle godine. Posle Kragujevca, Marija će nastaviti svoju regionalnu turneju sa velikim koncertima zakazanim 29. maja u Dizeldorfu, 8. juna u Cirihu, 12. oktobra u Sarajevu i 2. novembra u Skoplju. Povratak Marije Šerifović na Kragujevačku scenu nije bio samo koncert, već emotivni susret sa rodnim gradom i njegovim ljudima. Veče je ispunjeno muzikom, ljubavlju i uspomenama, još dugo će se prepričavati među njenim fanovima.